Bliska saradnja između tehničke škole i privrede može da se ostvari na dva načina. Mi smo spremni da organizujemo kurseve koji odgovaraju pirotskoj privredi i da smer tehničar za kompjuterske upravljanje CNC mašina realizujemo po dualnom modelu obrazovanja. Ja i profesori iz moje škole, mi smo obišli sve privredne subjekte koje su vezani za mašinstvo i za tekstilstvo. Napravili smo zapisnike, zapisnike smo analizirali i na osnovu toga mi predviđamo svoje dalje korake. Što se tiče kurseva, mi ćemo, tehnička škola je trenutno regionalni centar za obrazovanje odraslih. A što se tiče kurseva koji su potrebni pirotskoj privredi, mi planiramo da dobijemo status javno priznatog organizatora aktivnosti. U pitanju su kursevi za zavarivanje, za tehničara za klasičan struk, za klasičnu glodalicu i za bravara. Pravimo planove i programe zajedno sa privrednicima. To treba sve da se verifikuje, da dobijemo sertifikate iz ministarstva. I kada polaznici prođu taj kurs, njihova ta diploma, sertifikat, ulazi u radnu knjižicu. Naravno, to će biti kursevi koji su potpuno prilagodljivi pirotskoj privredi. Drugi način na koji mi želimo da izađemo u susret zahtjevima pirotske privrede je da planiramo da smer tehničar za kompjutersko upravljanje CNC mašina realizujemo po dualnom modelu obrazovanja. To podrazumijeva jednu blisku saradnju sa privredom, sa kojom tehnička škola ima potpisane ugovore. To znači da će teoretska nastava da se organizuje u tehničkoj školi kao i deo praktične, dok će drugi deo praktične nastave biti organizovan u firmama sa kojima tehnička škola ima potpisane ugovore. Koliko firmi u pitanju? U pitanju je 14 firmi koje smo mi obišli i čije zahteve analiziramo.